U dane praznika 1., 2. i 7. januara Zdravstveni centar u Vranju organizovao je dežurstva. Jedino služba hitne medicinske pomoći radi 24 sata. Dispanzer za zdravstvenu zaštitu dece predškolskog i školskog uzrasta, radnika i odraslog stanovništva radit će do 19 sati sa po jednom ekipom u smeni. Laboratorija u Domu zdravlja će raditi samo u prvoj smeni. Za vreme praznika 1. i 2. januara dežurat će apoteka Zdravlje 1 u centru grada od 7.30 do ponoći. Kvar na elektroenergetskoj mreži tokom praznika možete prijaviti na telefone 431 961, a u slučaju kvara na vodovodnoj mreži pozvati dežurne ekipe na telefon 421 002, 421 715, 421 601 i mobilni telefon 064 819-8678. Službe za iznošenje smeća i održavanje higijene javnih površina radit će i tokom novogodišnjih praznika, a dimničarska služba će biti u pripravnosti. Iz direkcije poručuju da se 1., 2. i 3. januara neće naplaćivati parkiranje izuzev parking garaže kod hotela Vranje, gde će biti redovne naplate. Novi dom će u novogodišnjoj noći grejati do ponoći, a ostalim danima do 22 sata. Prigradski saobraćaj odvijaće se po prazničnom redu vožnje. Večernjih polazaka neće biti. Poslovni autobus na relaciji Vranje-Beograd neće saobraćati od 1. do 7. januara. Železnički saobraćaj će se odvijati po ustaljenom redu vožnje. Predškolska ustanova je organizovala dežurstva u vrtiću Naše dete u vremenu od 6 do 16 sati. Ljubitelji knjige će svoja omiljena štiva moći da zamene u gradskoj biblioteci tek od 5. januara.